Asocijacija mladih općine Kalesija Amok tokom mjeseca juna za sve mlade općine Kalesija organizuje ljetnu školu Amok 2011. Ljetnom školom želi se ponuditi jedan do sada u Kalesiji, ali i šire nepoznat oblik usavršavanja postojećih znanja učenika, završnih razreda, studenata te diplomiranih studenata. Ljetna škola je uobičajena i vrlo dobro prihvaćena praksa širom Europe. Na prvoj ljetnoj školi koju organizuje Amok planirana je novinarska radionica te priprema budućih studenata za prijemne ispite iz matematike. Pripremu budućih studenata za prijemni ispit iz matematike će voditi profesor Beči Raljić. Vježbe iz matematike će se održavati u osnovnoj školi Kalesija u Kalesiji od ponedjeljka 20. juna do nedjelje 26. juna sa početkom u 10 sati. U okviru novinarske radionice učesnici će imati priliku da se upoznaju sa osnovnim pojmovima novinarstva, osnovama medijskog izražavanja i različitim žanrovima koji se koriste u novinama, na radiju, televiziji i na internetu. Planirano je da oni učesnici koji budu zainteresovani za radio u perspektivi rade emisije za mlade u okviru Amoka, jer je Kalesija jedan od rijetkih gradova u Bosni i Hercegovini koji nema omladinski radio program. Također, mlađi učesnici će imati priliku da se upoznaju sa raznim pojmovima i znanjima, te naučiti kako aplicirati za stipendiju, kako napisati biografiju, kako napisati molbu, kako napisati žalbu, ali i ostala znanja koja nisu imali priliku učiti tokom srednjoškolskog obrazovanja. Radionice novinarstva će se održavati u javnoj ustanovi BKC Alija Izetbegović u Kalesiji i trajaće 4 dana. Dva vikenda 18. i 19. i 25. i 26. juna. Prva radionica novinarstva će se održati u subotu 18. juna sa početkom u 11 sati. Predavači će biti ugledni BH novinar Elvir Huremović, Dnevni Avaz, Admir Delić, Radiotelevizija Tuzlanskog kantona i Sinan Sinanović, Dnevni list Can. Pozivamo sve zainteresovane da se prijave za učešće u ljetnoj školi Amok 2011 tako što će dostaviti sljedeće informacije. Ime, prezime, datum rođenja te navesti na kojoj aktivnosti žele učestvovati. Moguće je učestvovati i na obje aktivnosti. Potrebne informacije dostaviti organizatoru. Slanjem na e-mail amok@kalesija.com. Slanjem poruke putem Facebooka na profil Amok Kalesija. Pozivom na broj telefona 061 406 097. Slanjem SMS-a na broj 061 406 097. Kontakt osoba Miralem Huremović 061 406 097. Napomena, instrukcije iz matematike i novinarske radionice u potpunosti su besplatne. Vaš Amok Kalesija.